Ugljanin je u saopćenju za javnost zloupotrebom pozicije predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća izrazio žaljenje što premijer Vučić stavlja takozvanog muftiju iznad zakona i što je preko medija davao naloge pravosudnim organima i policiji da ne ruše taj objekat i time narušio vladavinu prava, ali i sistem pravne države, stoji u saopćenju. Ovom sramnom izjavom, posebno posežući za uvredama na račun narodnog poslanika muftije Muamera Zukorlića, Ugljanin je podsjetio našu, ali i širu javnost na njegovu čuvenu rečenicu datu regionalnoj televiziji 2006. godine o nečasnim ljudima koji se kriju iza imena Mešihat, te da Mešihat više ne postoji, a da Bošnjačko nacionalno vijeće preuzima kontrolu nad islamskom zajednicom, stoji u saopćenju. Nekada su se neki nečasni ljudi krili iza imena Mešihata. Mešihat više ne postoji. Pitanje vjerske zajednice Bošnjaka je u nadležnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Također ovim stavom Ugljanin je podsjetio na događaj od 7. oktobra 2006. godine kada je nakon predizbornog skupa stranke Demokratske akcije Sandžaka poslao svoje pristalice koji su na najprimitivniji način demolirali prostorije zgrade islamskih ustanova gdje je smješten Fakultet za islamske studije. Ljut na islamsku zajednicu što ga je spriječila da ovu zgradu privatizira suprotno zakonu o povraćaju imovine crkvama i vjerskim zajednicama zajedno sa svojim tajkunima. Ova dva događaja su bila uvod u ono što će uslijediti u oktobru 2007. godine, kada će Ugljanin uz podršku Koštunice, policije i žandarmerije krenuti u razbijanje islamske zajednice. Ovakvo Ugljaninovo ponašanje nesumnjivo je proizvod dogovora kojeg je po priznanju Rasima Ljajića napravio sa SDP-om, te kontinuitet politike zaštite i podrške između ove dvojice vječitih sandžačkih političara koja traje 25 godina, a potvrđene još od 2010. godine kada je Ugljanin, nakon što je Tadić na nagovore Rasima Ljajića poslao u Novi Pazar 1.500 pripadnika žandarmerije, tadašnjem predsjedniku Republike Srbije dodijelio plaketu Bošnjačkog nacionalnog vijeća za doprinos afirmaciji prava Bošnjaka u Srbiji. Stoga ne čudi Ugljaninovo saosjećanje sa Rasimom Ljajićem u razočaranju zbog državničkog poteza premijera Vučića da ne dozvoli destabilizaciju ovog prostora i ne pristane na dalju instrumentalizaciju žandarmeriju kao za vrijeme Koštunice i Tadića, kada je ona bila batina u njihovim rukama protiv sobstvenog naroda. Svojevrsni je paradoks da dok Šešelj i Vučić brane Vakuf, istovremeno sa neskrivenom mržnjom Ugljanin i Ljajić napadaju sve što je vrijednost islamske kulture, tradicije i baštine. Koliko do jučer Ugljanin je tražio od Beograda da ne šalje žandarmeriju da obezbjeđuje fudbalske utakmice u Novom Pazaru, nazivajući je četničkom, a sada žali što policija nije došla da mu pomogne u onome od čega evidentno je iz njegovih nastupa nikada nije odustao, napada na islamsku zajednicu. Vijećnički klub za Bošnjake Sandžak i muftiju podsjeća javnost da od 35 vijećnika koliko broji saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća, naša lista ima 16, dok Ugljaninova broji 19 predstavnika. 16 vijećnika naše liste, a gotovo smo sigurni i većina onih koji su na Ugljaninovoj listi ne podržava rušenje Fakulteta za islamske studije, kao i ogromna većina onih koji su birali to vijeće Bošnjački narod, ali smo svi zajedno kao taoci Ugljaninove samovolje, kao i neadekvatne reakcije nadležnih organa koje smo i ranije upozoravali na Ugljaninove zloupotrebe, posebno u vezi sa izbornom krađom u Tutinu, kao i nezakonitim odlukama za konstitutivne sjednice ovog saziva Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Umjesto da se bavi poslovima iz nadležnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća, ovim potezima Ugljanin nastoji prikriti vlastite frustracije uslijed nesposobnosti da obavlja ovu časnu funkciju. Vijećnički klub za Bošnjake Sandžak i muftiju traži od Sulejmana Ugljanina da hitno podnese ostavku na mjesto predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća i oslobodi ovu instituciju nakon 25 godina, kako bi konačno počelo služiti svrsi postojanja bošnjačkom narodu, a ne Ugljaninovim utopijama, naročito nikada ostvarenoj želji da ovlada ustanovama i institucijom islamske zajednice, stoji u saopćenju.